Bok, ja sam bio iz grupe Hladno pivo, protiv sam referenduma iz mnogo razloga. Premda sam ja dio te heteroseksualne većine, imam 2 djece, oženjen sam, imam stambeni kredit, mislim da odgovaram svim nekakvim normama normaliteta, pod navodnicima. Protiv sam toga jer ne želim da jednog dana možda moje dijete ili moja djeca moraju bježati iz ove države zato što im ovdje nije dopušteno da budu drugačiji, da uživaju u drugoj vrsti braka, da idu na kazališne predstave koje možda imaju plakate koji nisu po volji svih, da moraju ići na umjetnu oplodnju, recimo u inozemstvo i tako dalje. Mislim da je ovo što se događa dio jedne veće bitke koju trebamo izboriti da bi ostali jedno normalno društvo i ne postanemo srednjovjekovno nekakvo odvratno mjestašce za zatucanje. Dođite na Zagreb Pride.